Dobroveče, pratite centralnu informativnu emisiju televizije OBN. Vijesti dana. Rušenje javnog RTV servisa je rušenje demokratskog poretka, poručeno danas sa sesije Asocijacije nezavisnih intelektualaca Krug 99. Snježna oluja koja je zahvatila istok i jugoistok SAD-a do sada odnijela najmanje 18 života. U 11 saveznih država proglašeno vanredno stanje. Mraz u Poljskoj ne jenjava, od posljedica smrzavanja u protekla 24 sata umrlo 7 osoba. Put gašanja javnog RTV servisa u Bosni i Hercegovini i evropski put na koji se naša zemlja obavezala, dva su potpuno suprotna pravca, poručeno je danas sa sesije Asocijacije nezavisnih intelektualaca Krug 99. Još od kraja rata i iz javnih servisa upozorava se na očuvanje principa profesionalne nezavisnosti i hitno rješavanje financijskih pitanja, a čije nerješavanje je dovedeno do pitanja opstanka javnog RTV servisa u Bosni i Hercegovini. Molim najodgovornije ličnosti ove države, gospodu Čovića, Izetbegovića i Ivanića, Dodika i Čavaru, Zvizdića, Novalića i gospođu Cvijanović, te gospodina Domića da spriječi gašenje javnih servisa u interesu države i svih građana Bosne i Hercegovine. Javni servis, kako je istakao direktor Radija Bosne i Hercegovine, najvrijednija je evropska demokratska tekovina modernog doba, a bez njega jedna država ne može biti ni evropska ni demokratska. Trivić je posjetio kako Bosna i Hercegovina istovremeno predaje zahtjev za članstvo u Evropskoj uniji i gasi javni servis, što je apsurdno. Gašenje javnog servisa i put u Evropu dva su potpuno suprotna smjera. Ukidanjem javnog servisa ukida se demokratsko pravo građana, a država postaje nedemokratska. Podsjetio je da osnovni uslov za postojanje zdravog javnog servisa, njegova politička nezavisnost i ekonomska stabilnost. Stanje u kojem se javni RTV servis Bosne i Hercegovine trenutno nalazi idealno je za političku zavisnost kroz ekonomsko uslovljavanje i ekonomsko potčinjavanje. Ipak, iako je javni servis u financijskom kolapsu, Trivić dodaje da pitanje opstanka zapravo i nije pitanje novca. Usluge javnih servisa predstavljaju najjeftiniji proizvod koji se može danas dobiti u Bosni i Hercegovini. On građane košta koliko jedna najlon kesa u prodavnici. Za 3 TV kanala, 3 radio programa, 3 web portala, jedan korisnik ovih usluga plaća samo 25 feninga RTV takse dnevno. Ništa jeftinije, ništa vrijednije, a što je za dobrobit svih građana, u ovoj zemlji ne postoji. Javni RTV servis u Bosni i Hercegovini trenutno se nalazi u situaciji koja je teža nego ikada ranije, podsjetio je generalni direktor radiotelevizije Federacije Bosne i Hercegovine Džemal Šabić. Ovdje niko ne traži ništa ni od koga, ne traže javni servisi da uđu na nekakav budžet, ni slučajno. Moguće da bi aktuelna politika takva kakva jeste, a ona o sebi govori, a nikakva je prilično, moguće da bi ona voljela da stavi to nešto na budžet pa da na taj način napravi jednu vrstu robovlasničkog odnosa da imaju svoje male novinarčiće. Posljednjeg dana 2015. godine istekao je zakonski rok do kada će telekom operateri na svoje račune uvrštavati i naplatu RTV takse. Sa tim u vezi na posljednjoj sjednici Vlada Federacije Bosne i Hercegovine je uputila inicijativu Vijeću ministara Bosne i Hercegovine za izmjenu zakona o javnom RTV sistemu u Bosni i Hercegovini u dijelu koji se odnosi na naplatu RTV takse. Predloženo je da mjesečno plaćanje naknade za RTV taksu vrše korisnici dozvola za distribuciju audiovizuelnih medijskih usluga i medijskih usluga radija prema broju pretplatnika. Prema izvještaju MUP-a kantona u Sarajevu je sinoć poslije ponoći došlo do pucnjave u kojoj je za sada nepoznato lice hicima iz pištolja teško ranilo muškarca čiji su inicijali MH 21 godina. Dojava o pucnjavi u ulici Vranjače do broja 25 stigla je u MUP-u u 1 sat i 40 minuta. Povrijeđeni je prevezen u Univerzitetski klinički centar u Sarajevu gdje mu je ukazana ljekarska pomoć. MH je podvrgnut operativnom zahvatu te je zadržan na dalje
liječenju. O ovom događaju je obavješten dežurni kantonalni tužilac, a policijski službenici rade na identifikaciji i pronalasku počinioca. Prva ovosezonska snježna oluja koja je zahvatila istok i jugoistok Sjedinjenih Američkih Država do sada je odnijela 18 života, dok je u 11 saveznih država proglašeno vanredno stanje. Smrtni slučajevi prijavljeni su u Kentakiju, Marylandu, Sjevernoj Karolini, Tennesseeu i Virginiji. Zvaničnici tvrde da je olujom zahvaćeno 85 miliona stanovnika. Zaključno sa subotom uvečer otkazano je više od 10.800 letova zbog nevremena. Prema posljednjim mjerenjima, najviše snijega je u zapadnoj Virginiji 101 cm, što se smatra rekordom. Sa druge strane, jak vjetar u Virginiji, Marylandu i Pensilvaniji nanio je snijeg visine od 76 cm. Bill de Blasio, gradonačelnik Njujorka u kojem je na snazi zabrana saobraćanja vozila, rekao je da je najvjerovatnije riječ o najvećoj snježnoj oluji u američkoj historiji. Građanima Njujorka preporučio je da ne napuštaju svoje domove bez prijeke potrebe. Podaci Državne meteorološke službe pokazuju da je u najvećem gradskom parku na Manhattanu izmjereno 63,7 cm snijega, čime je premašen rekord od 26,9 cm iz 2006. godine. Na obali New Jerseya oluja je izazvala velike talase koji su doveli do poplave u više gradova. Meteorolozi su objavili da očekuju da oluja postepeno počne slabiti krajem dana. A u Poljskoj je za posljednja 24 sata od smrzavanja umrlo 7 ljudi, najviše na jugu zemlje. Mrazeve oko 20 stepeni ispod nule u posljednjih 10 dana nisu preživjele 22 osobe, ne samo beskućnici, već i stariji koji su precijenili svoje snage i izašli napolje u duže šetnje. U subotu se smrzlo 7 Poljaka, od početka januara 75, a od početka novembra, kada poljske vlasti počinju da bilježe tragične zimske statistike, boravak na mrazu nije preživjelo 90 osoba, saopštio je Centar za sigurnost pri poljskoj vladi. Crni rekord ove zime i dalje drži 3. januar, kada je napolju nađeno samo za taj jedini dan 12 beživotnih smrznutih tijela. Poljske vlasti, policija i vatrogasna straža apeluju neprestano na Poljake da ne prolaze ravnodušno pored beskućnika i ljudi kojima u nezagrijanim prostorijama ili napolju prijeti smrzavanje, već da pozovu policiju koja ugrožene ljude i sama traži u specijalnim patrolama. Centar za sigurnost saopštio je da je samo u subotu policija uspjela da spase nekoliko desetina ljudi kojima je prijetilo smrzavanje upravo zahvaljujući telefonskim pozivima prolaznika. Sirijska vojska zauzela je grad Rabiu, jedini koji je bio pod kontrolom pobunjenika u zapadnoj sirijskoj provinciji Latakiji, saopštila je sirijska državna televizija. Time su sirijske provladine snage stigle praktično do turske granice. Zvanična Moskva je u septembru pokrenula vazdušnu intervenciju u Siriji protiv Islamske države, dok Zapad tvrdi da je cilj tog poteza bila podrška snagama predsjednika Bašara el-Asada. Građani Portugala su danas izašli na predsjedničke izbore koje su pomno pratili čelnici Europske unije, budući da je ta zemlja primalac velikog paketa pomoći međunarodnih kreditora od 78 milijardi eura. Iako je funkcija predsjednika u Portugalu uglavnom ceremonijalna, ona ima posljednju riječ kada se radi o vladajućoj koaliciji, kao i ovlaštenje da raspusti parlament u slučaju krize. Od parlamentarnih izbora u oktobru, na kojima nijedna stranka nije osvojila dovoljan broj glasova da bi sama vladala, manjinska vlada socijaldemokratske stranke se oslanja na krhku koaliciju sa ekstremnom ljevicom da bi vladala zemljom. Najveće šanse da pobjedi na današnjim izborima ima Marcelo Rebelo de Sousa, bivši ministar i član parlamenta, profesor prava i popularni televizijski komentator. De Sousa, kojeg njegove pristalice zovu profesor Marcelo, izuzetno je popularan među Portugalcima, najviše zahvaljujući tome što je već decenijama aktivan u javnosti. Analitičari procjenjuju da će mu ta popularnost pomoći da na današnjim izborima, iako dobije više od 50% glasova. U slučaju da nijedan od 10 kandidata ne premaši taj postotak, novi krug izbora biće održan 14. februara.
A dok mnogi smatraju da je obućarstvo zanat koji izumire, postoje i oni koji nikada neće odustati od toga da svoje cipele, čizme i papuče odnesu obućaru na popravku. U svemu tome postoji i neka čar. Priča iz Zenice. Obućari su danas uglavnom ljudi koji decenijama rade na mašinama starim i stoljeće, ali i ljudi koji su obavješteni o svim dešavanjima u čaršiji. Postoji čak i stara narodna izreka koja kaže da kada dolaziš u novu čaršiju, prvo trebaš posjetiti bricu ili obućara i odmah ćeš znati šta se dešava u novoj okolini. Obućara Hasana Kazića ekipa agencije Anadolija zatekla je ispred male zeničke radnje. Sjedi na stolici, a ispred njega je stara mašina za šivenje. Šije staru torbu jer i njih popravlja i razgovara sa prolaznicima. Svi ga znaju i pozdravljaju. Zadubljen je u svoj posao, priča o ljubavi prema ovom zanatu kojim se bavi skoro tri decenije. Nije tu ljubav naslijedio ni od oca niti od djeda, kao što to obično biva. Jednostavno se nakon srednje škole odlučio baviti ovim poslom. Obućarstvo je zanat u izumiranju i svrstani smo kao kategoriju starije tradicionalne zanata. Ja nekih 25-26 godina aktivno radim. Ovo radio sam prije u firmi koja je nažalost sticajem okolnostima privatizacije, tako to da sam ja odlučio da se samostalno bavim u ovakvom jednom malom prostoru. Vjerujte mi da sam zaista zadovoljan s onim što zaradim, pa bude mi da skromno mogu da živim sa svojom porodicom. A da bi čovjek nešto mogao više da ostvari, od ovog posla ne može. Kaže kako se nije pokajao i da ni danas ne bi mijenjao svoj posao za drugi. Kroz ovaj posao, što je najvažnije, kaže Hasan, stiču se nova prijateljstva. Kaže, čest je slučaj da se ovaj zanat prenosi sa oca na sina, ali u njegovom neće biti tako. To je tradicija neka trebala, međutim, moj otac se nije bavio isto ni blizu, slično ovim poslom, radio nešto sasvim drugo. Sad sam rekao, ja sam sticajem okolnosti, upao u ovo, radim. U mojoj porodici nema niko zainteresovan da bi se ovim bavio. Hasan radi na mašinama koje su stare gotovo stoljeće, a u nekim zemljama su čak i dio muzejskih postavki. Pa možda jesu u muzejima, da vam kažem, ali ove su mašine za nas obućari, pogotovo mašine za šivenje, fantastične. Na njima u stvari nemate šta pokvariti ako ih održavate. Tako je nakon svakog upotrebe, barem jednom sedmično očistite, podmažete, dovedete u red i ona vas može služiti vaš cijeli radni vijek. I na njima Hasan radi gotovo dvije decenije. Jedino što mijenja jeste igla za šivenje. Čak i u vrijeme kada se prate trendovi i kupuju desetine parova obuće, ljudi ne odustaju od popravke svojih čizama, papuča i cipela. Tako da i Hasan uvijek ima posla. Preporučuje svima, ukoliko su mogućnosti, da kupuju skuplju obuću, jer takva obuća je udobnija, duže traje, a može se i popraviti, čime joj se dodatno produžava vijek. Prije vremenske prognoze slikom ćemo do Venecije, gdje je svečanim programom započeo tradicionalni karneval koji je poznat po maskaradama i šarenim kostimima. Na ulicama Venecije organizovana je parada zombija, a potom glamurozni festival na vodi Venecijanskog kanala. Modni dizajner Marco Mačepani ove godine je zadužan za režiju umjetničkog dijela karnevala, a svih 117 programa u okviru karnevala su protkani tradicionalnim duhom. Karneval će trajati do 9. januara, kada će biti održan izbor najboljih maski i kostima. Turisti će i ove godine moći iznajmiti tradicionalne maske i kostime kako bi sami bili dio karnevalskog ruha. Jedan od najpopularnijih evropskih karnevala karakterističan je po tome što cijeli grad i svi posjetioci karnevala postaju aktivni sudionici performansa. Odjeveni u tradicionalne kostime i noseći maske na licu, ljudi sa karnevalskih dana pozdravljaju sa "Dobro jutro, gospođo maska", a bit je u tome da se u karnevalskoj iluziji tih dana gube pojedinačni, spolni, klasni i svi drugi identiteti. I još ćemo o vremenu. Nakon snijega i hladnog vala koji je ovih dana prisutan u Bosni i Hercegovini, sredinom sedmice očekuje se prestanak padavina i blagi porast temperature. Početak sedmice obilježit će vrijeme slično današnjem. U jutarnjim satima u Bosni je moguća magla. Tokom dana bit će oblačno vrijeme, dok će u noći na utorak u većini zemlje biti snijega. U utorak će u jugozapadnim područjima zemlje biti sunčano, dok će u ostatku Bosne biti oblačno sa kišom i snijegom. Toliko u centralnoj informativnoj emisiji. U nastavku slijede sportske aktualnosti. Doviđenja.